emisija Šetam pričam uživo iz hale sportova Jasa, gde je u toku 38. minut, 39. minut utakmice prvog kola treće lige Zapad, susret između domaće ekipe Jagodine, u futsalu je pitanje, i ekipe iz Zadrugara iz Žitorađe. Trenutni rezultat je 4-3 za ekipu Jagodine, posle vođstva od 3-1 ekipa iz Žitorađe uspela da smanji na 3-2, 3-3 je čak izjednačila i evo sada na minuti 25 sekundi ekipa Jagodine vodi u zaista zanimljivoj završnici rezultatom 4-3. U pitanju je prvo kolo ekipe koja je i najmlađi sportski kolektiv od 32 sporta koliko finansira Jagodinski sportski savez u opštini Jagodina. Ekipe koja je uspela za samo jednu godinu da preskoči jedan rang takmičenja i da sada već igra u trećoj ligi. I u prošloj sezoni ovaj sport je zaista pobudio veliko interesovanje u našem gradu, pa vidite i sada koliko ima publike u hali sportova Jasa. Vidite da zaista ima poklonike ovog sporta i da će i sve više biti kada je reč o futsalu, koji je, rekao sam, najmlađi sport u Jagodini, ali sport koji vrlo brzo dolazi do simpatizera i ljudi koji vole ovu dinamičnu igru. Još, evo, posljednji minut je u toku, 56 sekundi je do kraja i dalje Jagodina vodi sa 3-2 uz šansu koju su imali sada fudbaleri Žitorađ. Strelci za Jagodinu bili su Vlajković i Tomić u dva navrata, zatim Stojanović i Obradović. To su strelci za domaću ekipu, a kod gostiju Lutovac, Zdravković, Kitanović su oni koji su se upisali u listu strelaca. Delegat ove utakmice je Vukadinović iz Niša, a sudije su Mitić iz Leskovca i Stanković iz Niša. Da ispratimo ipak ovaj susret do kraja. 4-3 je za ekipu Jagodine, koja igra u dosta izmenjenom sastavu nego što je to bilo u prošloj sezoni. Ima dosta pojačanja i odmah se to i osetilo na večerašnjoj utakmici u hali sportova Jasa. Uživo smo na ovoj utakmici, 4-3, pola minuta je ostalo do kraja. Borbenost i sigurno pokušaj gostujuće ekipe da dođe do izjednačenja, međutim ekipa Jagodine se zaista bori da očuva ovo vođstvo i da zabeleži prvu pobedu u ovom prvenstvu treće lige. Evo, vidimo sada kontru Jagodinaca i da vidimo sada, evo, peti pogodak strelaca Anđelković, 5-3 vodi Jagodina protiv Zadrugara iz Žitorađe. Ovim pogodkom je i potvrđena ova pobeda u prvom kolu treće lige Zapad. Vidimo zadovoljstvo jagodinske publike. A u publici je i direktor Jagodinskog sportskog saveza Zoran Grigorijević, koji evo aplauzom nagrađuje igrače Jagodine za sve ono što su pružili na ovoj utakmici. Dakle, ostalo je još 3 sekunde, ali to je samo formalno, jer već Jagodinci slave ovu pobedu protiv Zadrugara iz Žitorađe rezultatom 5-3. Toliko za gledalce
emisije Šetam i pričam iz hale sportova Jasa.